Danas su definitivno završene saobraćajne površine i postavljena prateća horizontalna i vertikalna signalizacija, tako da je ova kružna raskrsnica na zapadnom ulazu u Brčko kod stadiona stavljena u funkciju. Dakle, objekat je pušten u promet, saobraćaj se odvija prema njemu i mogao bi reći, znači, da je urađen izuzetno kvalitetno i u skladu sa svim propisima, potpisanim ugovorima i također u roku. Ono što bi također napomenuo jeste da ćemo određene radove koji se tiču prije svega hortikulture, odnosno isključivo hortikulture, završiti kad nam to vremenske prilike dopuste. Dakle, otprilike oktobar, novembar ćemo završiti hortikulturu, tako da će ovaj kružni tok biti zaista reprezentativan i na ponos čitavom gradu. Direktor Jeftić je podsjetio da je vrijednost ugovorenih radova na ovom infrastrukturnom objektu 417.000 maraka i ponovio da može biti zadovoljan po pitanju i odvijanju izgradnje i kvalitetom izvedenih radova. Sa druge strane, Nemanja Đaković, direktor Bijeljina puta firme koja je izvodila radove, apostrofirao je da izgradnjom ovog kružnog toka nije primarno rješavan protok saobraćaja, već je prioritet bio bezbjednost raskrsnice, s obzirom na blizinu bolnice i stadiona. Kružna raskrsnica, stadion je završen nešto malo prije roka. Angažovali smo se u punom kapacitetu da to završimo u toku ove, da kažem, građevinske sezone. Kružni tok sam po sebi kao jedno saobraćajno rješenje ukrštanja je jako dobro, jer ono ima veći stepen bezbjednosti u odnosu na klasičnu površinsku raskrsnicu koja je ovdje, da kažem, bila prije izgradnje kružnog toka. Manji je broj konfliktnih tačaka, tako da je puno bezbjednije odvijanje saobraćaja. Ovo je 7. kružni tok koji je izgrađen u distriktu. 4 su na zaobilaznici, po jedan između bolnice i doma zdravlja i na ulazu u naselje Ilićka. I planiram uskoro da završimo u roku nekih 20 dana i 8. kružni tok koji se nalazi u ulazu u Eš, i to će za ovu godinu otprilike biti taj broj kružnih tokova koji planiramo. Za naredne godine planiramo ostale u skladu sa skupštinskom odlukom, dakle imamo još 5 kružnih tokova koje planiramo da radimo u narednom vremenskom periodu. Kako se budu rješavali imovinsko-pravni odnosi? Upravo tako, dakle kako mi budemo dobijali papire za koji kružni tok, u skladu s njim ćemo ih raditi. Na naše pitanje koje proizilazi iz brojnih primjedbi samih građana, zašto pored novo izgrađenih saobraćajnih površina u Brčkom, vertikalna signalizacija se postavlja na sred trotoara, od investitora smo dobili sasvim logičan odgovor. Dakle, mi radimo u skladu s projektima, mi ne radimo projekte, nego radimo, izvodimo radove u skladu s projektima. Mi smo dobili sve dozvole, znači za to dobili smo i lokacijske i građevinsku dozvolu, urađena revizija, dakle bukvalno sve moguće dozvole smo dobili i u skladu s tim smo radili. Preduzeće Bijeljina put nastavit će radove na rekonstrukciji dijela ulice Svetog Save u brčanskom naselju Srpska Varoš i, kako je rečeno, tamo bi radovi trebalo da budu okončani u drugoj polovini septembra.